U martu mjesecu ove godine USAID je sklopio partnerstvo sa investitorima iz dijaspore u Austriji i domaćim kompanijama u Bosni i Hercegovini za proširenje proizvodnje kornišona u BiH. Partnerstvo je aktivno u 60 opština, odnosno gradova Bosne i Hercegovine, a među učesnicima projekta su žene i povratnici u oba BiH entiteta. S obzirom da na tržištu Evropske unije postoji izražena potražnja za proizvodnjom domaćih kornišona, a da su kupcima iz Evropske unije potrebni sigurni dobavljači, projekat je od velike važnosti. Veliko mi je zadovoljstvo da imam priliku biti u Bijeljini i ovom prilikom prisustvovati konferenciji koja slavi partnerstvo između USAID-a i to njihovog programa partnerstva u agrobiznesu i drugih kompanija koji učestvuju u stvaranju novih radnih mjesta, koji pomažu ljudima koji su mali farmeri i koji žive u okolini Bijeljine. Ovaj program zapravo obuhvata 5000 ljudi koji na neki način imaju koristi od njega. Ovo je isto tako prilika da pomenemo veoma važno partnerstvo koje USAID kroz svoje programe ima sa bosansko-hercegovačkom dijasporom. To je iznimno važno partnerstvo, obzirom na činjenicu da 2 miliona ljudi iz Bosne i Hercegovine živi vani kao dijaspora, da oni žive u 50 različitih zemalja. I kroz ovaj program imaju priliku da investiraju u privredu Bosne i Hercegovine. Ovaj program je upravo i pokazao koliko uspješna takva saradnja može biti. I kroz ovaj program imali smo priliku vidjeti da pravilno ulaganje u bosansko-hercegovačku privredu rezultira stvaranjem novih radnih mjesta, pravilno ulaganje u privatni sektor i iz privatnog sektora. Znači, to je jedan model koji nama pokazao da je vrlo važno na taj način djelovati, jer je vjerovatno najlakši put da se ostvare rezultati. Eto, toliko. Hvala vam. U realizaciju projekta USAID partnerstvo za razvoj agrobiznisa uključena su 4 preduzeća iz Bosne i Hercegovine i Austrije. 4 domaće bosanske firme, Bram Sarajevo, Natura Food Bijeljina, Agrona iz Živinica i Plant iz Tuzle, zajedno sa firmom iz dijaspore Brajlović iz Beča i uz pomoć Američke agencije za međunarodni razvoj USAID-a, napravili su zajedničku alijansu ove godine u Bosni i Hercegovini za razvoj agrobiznisa. Naš target ove godine bio je uzgoj krastavca kornišona i ukupna vrijednost projekta bila je oko 6 miliona dolara. Imamo 1500 kooperanata u 60 opština u Bosni i Hercegovini koji su svojim vrijednim radom uspjeli proizvesti 4200 tona krastavca kornišona i to je jedan, da kažem, uspjeh koji još nije viđen na ovim našim prostorima. Ukupno oko čitavog projekta će biti uposleno nekih 5000 ljudi i u narednim godinama, obzirom da projekat traje još 4 godine, nadamo se da će rezultati biti značajno veći. Naše prisustvo na tržištu Evropske unije, mi smo tačno vidjeli koji deficiti, znači koji robe fali na evropskom tržištu, a također pošto dolazimo iz Bosne i Hercegovine smo znali isto šta Bosna može da ponudi. Tako smo identifikovali taj proizvod, znači baš krastavac kornišon kao jedan potentan proizvod i ušli smo u projekat sa ostalim firmama zajedno. On je prisutan znači na dva načina. Mi snabivamo znači velike industrije koje prerađuju taj kornišon i pakuju u tegle, a isto tako kroz brend Natura taj krastavac pakujemo znači u tegle i on je prisutan preko 2000 marketa širom Evropske unije. Jedna od korisnica ovog projekta je Jelica Petrović iz opštine Petrovo. Uprkos odricanju i ulaganju, kaže da je zadovoljna ostvarenim rezultatima, a planira proizvodnju i sljedeće godine. Ove godine sam prvi put radila, znači saradnju sa agronom, sadila krastavac kornišon. Sadila sam dulum, imala sam prinos od 6 tona. Veoma sam zadovoljna, ovo mi je prvo iskustvo s njima. Voljela bih svima da preporučim da pokušaju da rade ovaj posao. Sa mnom je još učestvovala moja porodica, roditelj, suprug. Što se tiče isplativosti posla, sigurno da se isplati rad. Mnogo rada i truda sigurno, ali
isplati se. To je znači vertikalna sadnja koja se radi na zemlji na otvorenom, znači postavljaju se mreže i to znači krastavac ide uz mrežu, raste, bere se čitavo vrijeme iznad zemlje. 5000 ljudi kroz ovaj projekat našlo je posao, a s obzirom da će implementacija projekta trajati još 4 godine, očekuju se još bolji rezultati. Ipak jedna od najvažnijih činjenica ovog projekta jeste da su korisnici pronašli zanimanje, svoj trud naplatili i kao rijetko ko danas mogu da se pohvale da njihove proizvode konzumiraju građani Europske unije.